Lijep pozdrav ekipa svima, sa vama danas Maraš sa Black Jack Online Game Community Zence. Danas sam tu da vam prezentujem tri jako zanimljiva sistema. Aktivna igra, zadaci i Battle Pass. Prvi sistem koji ćemo da pogledamo jeste sistem zadataka. Kada uđete na server, kucate kosa crtica zadaci i kao što vidite ovdje imate listu zadataka, odnosno 69 zadataka koji možete da završite i da dobijete određene nagrade. Neki zahtijevaju više sati igre, neki zahtijevaju više truda, ali sve u svemu možete da zaradite jako puno novca, respekata i zlata. To je odličan sistem za sve početnike na serveru kako bi mogli da brže napreduju. Ja ću sada da odradim jedan zadatak čisto da vidite kako to izgleda. Evo na primjer, pošto ja nemam firmu, otićemo da kupimo firmu da vidite kako to izgleda. Sada ćemo da kupimo ovu firmu da vidimo kako to radi, kucamo kozatica kupi firmu i kao što vidite zadatak završen plus jedan level. Znači, završavate zadatke, možete dobijati levele, respekte, zlato i novac. Kada završite zadatak, kucate kosa crtica zadaci, kao što vidite, kupi firmu, piše riješeno. Sljedeći sistem koji želim da vam prezentujem jeste sistem aktivne igre. Kucamo kosa crtica aktivne igre, kao što vidite. Aktivna igra je sistem koji nagrađuje vašu aktivnost, na svakoj plati dobijate jedan poen aktivnosti. Na svaku sumu određenog broja poena dobijate odgovarajuću nagradu. Kao što vidite, ja trenutno imam 0 poena, a poen se dobivaju aktivnom igrom. Šta je aktivna igra? Aktivna igra je koliko sati provedete na serveru. Znači svaka 3 sata vi dobijate određene nagrade. Prva 3 sata dobijate jedan respekt i tako dalje. Kao što vidite, na 24 poena dobijate maksimalnu nagradu, odnosno 5 respekata. Poen se resetuju ako ste duže od 15 minuta offline ili ako sve poene sakupite. I zadnji sistem za danas koji želim da vam pokažem jeste sistem Battle Passa. Kucamo kosa crtica Battle Pass, kao što vidite, i ovdje će nam izbaciti Battle Pass. Ovdje vam izbaci listu zadataka koje možete da završavate i dobijate za njih zvjezdice. Kao što vidite, na primjer, odradite posao stočara 10 puta, odradite 10 puta i dobijete 5 zvjezdica. Na svaki 10 zvjezdica dobijate baksove koje možete da pretvorite u novac. Evo na primjer, ja još da riješim sada zadatak posjeti Bermudski trougao, dobiću 10 zvjezdica i 1 baks. Evo kao što vidite, posjetio sam Bermudski trougao i gore vam chat piše čestitamo, riješili ste 7. izazov, dobili ste 1 baks, da ga konvertujete u novac, kucajte baks. Kada kucamo kosa crtica baks, izbacit će vam koliko baksova imate da pretvorite u novac. Ja imam 1 baks, kao što vidite, kada kucamo Battle Pass piše ovdje baks 1. Kucamo baks i 1 i kao što vidite, pretvorili ste 1 baksova u 10.000 dolara. To je jedan jako zanimljiv sistem na kojem također možete da zaradite dosta novca. Svi ovi sistemi su jako dobri za sve početnike koji prvi put igraju na našem serveru kako bi mogli lakše da napreduju. To bi bilo to ekipa od ovog videa, ja se nadam da ste uživali, a do sljedećeg videa, pozdrav!